U Foči su potpisivanjem 7 ugovora vrednih 120.000 maraka obezbiđeni uslovi za obnovu kuća za povratnike Bošnjake. Novac je obezbedilo Ministarstvo raseljenih lica i izbjeglica Federacije BiH, podršku je pružila i opština Foča. Potpisivanjem ugovora građevinski materijal za sanaciju kuće u Fočanskom selu Bujakovina dobio je i povratnik Selim Begović, koji je godinama kao izbjeglica živio u Osijeku kod Iliđe. Već evo 15. godina borim se s ovim kako da dobijem donaciju. Imam dobro imanje, što se kaže, i tako volio bi da se to sve uradi, završi i da se vratim, da živim normalno. Ugovorom su precizirani uslovi korištenja kao i vrijeme isporuke materijala. Radi se o 6 donacija u građevinskom materijalu čija je vrijednost oko 15.000 maraka, ukupno oko 90.000 maraka i jedna donacija od 25.000 maraka po sistemu ključ u ruke. Odabran su, dobavljač je odabran i to u roku od 20 dana kompletan materijal će biti na destinacijama kod ljudi koji u ovom vremenskom lijepom periodu mogu isto da počnu sa radom. Za 10 dana u posao će biti uvedeni izvođač radova za podizanje kuće. Uskoro će početi i uređenje lokalnih i nekategorisanih puteva, čija je vrijednost 300.000 maraka. Polovinu novca obezbijedilo je federalno ministarstvo, dok će ostatak izdvojiti opština iz budžeta.